Svojevrsni vodič kroz umetničku zbirku galerije Čedomir Krstić dobija nastavak. Rukopis direktorke Pirotske galerije Radmile Vlatković o delima koja su obogatila fond ove ustanove poslednjih godina je u štampi. Da, ovo vreme pandemije iskoristila sam da napravim ove tekstove i juče je tekst otišao u štampu, u pitanju su nove akvizicije. Dakle, to je nastavak ove umetničke zbirke galerije Čedomir Krstić, drugi deo. Tu se nalaze dela koje je galerija dobila u periodu od 2016. do 2020. godine i tu su ušla još dva legata, legat Petra Đorđevića i legat Slobodana Sotirova. Tako da to je jedan vid zaštite naše umetničke zbirke, to je ono stručno, da kažemo, zoološki. Fond se čuva među koricama, a štiti se i pravilnim odlaganjem dela. Korak ka tome bilo je i proširenje galerije. To nam zaista puno znači, da kažem, malo smo se raskomotili, tu vršimo pripremu, izložbu i prijem radova. Međutim, u toku su pregovori da napravimo i klizeću policu, da profesionalno odložimo fond slika. To ćemo napraviti u toku jeseni i nadam se da će taj depo, odnosno to proširenje, imati svoj smisao. U fondu galerije su ukupno 294 umetnička dela i legati Čedomira Krstića, Radomira Antića, Milene Mijalković-Nikolić, Petra Đorđevića i Slobodana Sotirova. Vlatkovićeva kaže da će se truditi da sve planirane izložbe tokom proleća budu održane tokom leta. U toku su dogovori sa samim autorima i očekujemo njihove odgovore da vidimo ko kad je spreman. Trudit ćemo se da zaista program ostane onakav kao što je i planiran na početku godine. U pitanju je majska izložba umetnika Piroćanaca i dečiji likovni salon. Mi ćemo imati uskoro umetnički savet galerije i pokušat ćemo da, znači, u toku jeseni, dakle, majska izložba da bude realizovana možda pod nekim drugim nazivom u decembru, a dečiji likovni salon u okviru Dečje nedelje u oktobru mesecu. U septembru će u galeriji biti organizovana tematska izložba pod nazivom Čista zemlja 40 kineskih umetnika iz Hong Konga, najavljuje Vlatkovićeva.